Voyager 2 je bio jedna od najuspešnijih i najvećih svemirskih misija, pružajući obilje naučnih otkrića i misterija tokom svog putovanja. Lansiran davne 1977. godine, tačnije pre 46 godina, njegove informacije su nam pomogle da sagledamo bolje Sunčev sistem i prostor izvan njega. Međutim, pre nekoliko dana desilo se nešto krajnje čudno. Nestao je. Kao deo programa Voyager lansiran je 16 dana pre njegovog blizanca Voyagera 1. Voyager 2 je bio treća od 5 svemirskih letelica koja je postigla solarnu brzinu bekstva, što mu je omogućilo da napusti Sunčev sistem. Sonda je ušla u međuzvezdani prostor 5. novembra 2018. na udaljenosti od 119,7 astronomskih jedinica, što je 17,9 milijardi kilometara od Sunca i kretala se brzinom od 59.800 km na čas od Sunca. Voyager 2 je napustio heliosferu Sunca i putuje kroz međuzvezdani medium, oblast svemira izvan uticaja Sunčevog sistema, pridružujući se Voyageru 1 koji je stigao u međuzvezdani medium 2012. godine. Međutim, u julu 2023. nešto krajnje čudno se dogodilo. Voyager 2 je nestao. Šta se desilo? Svemirska letelica koja je udaljena skoro 20 milijardi kilometara izgledalo je da radi dobro jer je slala sve vrste komunikacija nazad na Zemlju. Međutim, 23. jula ove godine sve se promenilo. Operateri svemirske letelice Voyager 2 poslali su seriju komandi koje su nenamerno naterale daleku sondu da usmeri svoju antenu malo dalje od Zemlje, tačnije 2 stepena. Kao rezultat toga, NASA je izgubila kontakt sa svemirskim brodom koji je star skoro pola veka. NASA antena u Canberri koristi se za traženje svemirske sonde i koristit će se za traženje njene lokacije komandama za ponovno poravnanje antene sonde u pokušaju da se ponovo uspostavi radioveza. Svemirska letelica je opremljena antenom sa visokim pojačanjem prečnika 3,7 metara. Na trenutnoj udaljenosti signalima svemirske letelice treba oko 17,5 sati da se vrate na Zemlju. To vreme se povećava kako se letelica sve više udaljava. Zanimljivo, dok Voyager 2 nije u komunikaciji sa Zemljom, Voyager 1 i dalje ima komunikaciju sa Zemljom. Oni idu dvema veoma različitim putanjama kroz svemir. Imaju dovoljno snage da rade još nekoliko godina, do 2025. i da do tada šalju informacije na Zemlju o svom okruženju. Na kraju, međutim, svemirske letelice će utihnuti pošto im ponestane napajanja. Ovaj prekid na Voyageru 2 daje inženjerima misije rani ukus o tome kako će to iskustvo izgledati nakon komunikacije sa ovim udaljenim svemirskim brodovima skoro 5 decenija. Ipak, nije sve izgubljeno, za sada. To je zato što je letelica programirana da resetuje svoju orijentaciju nekoliko puta godišnje kako bi antena bila usmerena ka Zemlji. Sljedeće resetovanje je 15. oktobra. Do tada, Voyager 2 juri svojom planiranom putanjom. Ako sve prođe kako treba, kontrolni tim bi trebalo da uspostavi signal sa letelicom 15. oktobra. Poenta misije je nauka, tako da ako ne možemo da dobijemo nauku, onda je ne bismo održavali, izjavili su naučnici koji pokušavaju da dopru do letelice. U narednim nedeljama NASA će bombardovati prostor oko Voyagera 2 ispravnom komandom. Mreža je uspela da uhvati signal iz sonde koji je agenciji dao do znanja da je svemirska letelica živa. Voyager 2 također ima jednu posljednju zaštitu od kvara. Ako je van komunikacije sa Zemljom neko vreme, počinje da traži Zemlju. Taj tajmer ističe u decembru, dodali su naučnici.
Naučnici su pre ovog incidenta uspeli da pronađu pametne načine da produže životni vek sondi strateškim isključivanjem instrumenata, ali se bliži kraju naučne misije. Ali čak i nakon što se posljednji instrument isključi, dugoročna misija sonde će se nastaviti. Sonda nosi zlatni zapis koji sadrži ključne informacije o čovečanstvu. Ako postoji inteligentni vanzemaljski život, naučnici kažu da bi bića mogla da koriste te informacije da dopru do čovečanstva. Sadržaj zlatnog zapisa predstavlja široku lepezu ljudskih iskustava i znanja, a uključuje sljedeće elemente. Pozdrav, zvuci zemlje, muzika iz celog sveta, slike, moždani talasi i otkucaj srca, dijagrami i koordinate, poruke svetskih lidera. Oba Voyagera imaju dovoljno električne energije i goriva da nastave sa svojim trenutnim radom najmanje do 2025. godine. Ali kada dođe dan kada obe sonde neizbežno zauvek prekinu komunikaciju sa Zemljom, njihova misija ka zvezdama će se nastaviti. Ovo nije prvi put da je NASA izgubila mogućnost da razgovara sa svemirskim brodom. Godine 2020. naučnici koji upravljaju mrežom dubokog svemira isključili su jedinu radioantenu koja je sposobna da razgovara sa Voyagerom 2 radi popravke i nadogradnje. Kada se vratio na mrežu u martu 2021. Voyager 2 je još uvek funkcionisao. Samim tim, ovaj incident ne mora da znači da je koban za letelicu. Ali ako nešto krene naopako pre nego što naučnici ostvare komunikaciju sa svemirskom letelicom, oni nemaju načina da to poprave. To je veća briga od toga koji naučni podaci mogu biti izgubljeni u bliskoj budućnosti. Ranije ove godine Voyager 2 je prešao na pokretanje svojih 5 instrumenata na rezervno napajanje kako bi produžio život misije. Naučnici predviđaju da će jedan od ovih instrumenata morati da bude potpuno zatvoren 2026. godine, a drugi u narednim godinama, kako bi misija funkcionisala što je duže moguće. Dok je svemirska letelica na svom putu skoro 46 godina, ona nastavlja da proizvodi korisne naučne podatke o tome kako se okruženje menja izvan našeg sunčevog sistema i kako heliosfera, mehur radijacije našeg sunca, stupa u interakciju sa međuzvezdanim prostorom. Svemir, posljednja granica, pleni ljudsku maštu milenijumima. Ogromnost kosmosa sa milijardama galaksija i trilionima zvezda ostavlja nas poniženim i u strahu od misterija koje su izvan našeg razumevanja. Kakvo je vaše mišljenje povodom ovog incidenta? Pišite nam u sekciji komentara, a ukoliko vam se svideo klip, podržite nas jednim lajkom i šerom na društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji.